أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. صدق الله العظيم. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je stvorio, a nismo mu trebali, koji nas je uputio, a mogao nas je u zabludi ostaviti, koji nas je nahranio i napojio, a mogao nas je gladnim i žednim učiniti, koji nam je sigurnost u našim kućama i našim džamijama dao, a mogao nas je gospodar bez te sigurnosti ostaviti. Salavat i selam, mir i spas našem miljeniku, poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, kome za ljubav ovaj mevlud prouči smo ovim lijepim stihovima, ilahijama, salavatima, oživi smo onaj plamen ljubavi u našim srcima prema poslaniku sallallahu alaihi wasallam, salavat i selam njegovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Nakon zahvala Allahu i salavata na poslanika alejhi salatu ve selam, dopustite mi da se zahvalim i domaćinima večeras ovdje, glavnom imamu Jakub efendi, domaćinu Husu efendi, kolegama imamima, babima koji su nas ovako lijepo počastili s ovim lijepim učenjem mevluda i lahija kasida, oplemenili naša srca. A jedan pjesnik je kazao: inde zikril habibi tetenezzelul barakat. Kad se spomene Allahu miljenik, spušta se bereket. I zato je posebno lijepo i lahko vaziti na mevludu, jer nas i ovi lijepi stihovi i njihovi, alhamdulillah, prelijepi glasovi podsjećaju na blagodat koju nam je Allah dželešanuhu dao, a nema veće blagodati za nas, braćo i sestre, od te blagodati što znamo za Allaha i za Rasulullah. Nema veće blagodati u tvom životu da dunjaluk čitav imaš, a da ne znaš za Allaha, ti si siromah. Da ništa na dunjalku nemaš, a vjeruješ u Allaha i voliš Rasulullaha, najbogatiji si na dunjalku. I zato, draga braćo i poštovane sestre, evo ovih nekoliko minuta nakon ovoga mevluda želim da podsjetim i sebe i vas na vrijednost ljubavi prema poslaniku alejhi salatu vesselam, i posebno evo da pohvalim Medžlis islamske zajednice Zenica, koji već 17. godinu za redom organiziraju ovu manifestaciju Želja za Resulom. Jedno lijepo ime zaista. Mi u Sarajevu imamo Selam ja Resulallah kao najkraći oblik salavata, a ovdje se manifestacija zove Želja za Resulom i budi ovaj naziv sam neku čežnju u našim srcima prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Pitao sam jednog ahbaba koji je prvi put došao u Medinu: i kakav je osjećaj, prijatelj? Kakav je osjećaj doći u grad za koji znaš da je nekada hodio tuda Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, za koji znaš da je u njemu dobar dio svog života proveo podučavajući ashaba, i za koji znaš da u njemu leži mubarek tijelo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tijelo onoga našeg poslanika koji je kazao vjerodostojnim hadisima: kada mi pošaljete salavat i selam, Allah mi vrati dušu u moje tijelo da odgovorim na taj salavat i selam. Pita ga: kakav je osjećaj, ahbab? Kakav je osjećaj? A onda on meni kaže: kad sam došao tamo i kada sam prošao kroz onaj babu selam da poselavim poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže, moj osjećaj je bio takav da nazvao sam selam, poselamio i Rasulullah Muhammed alejhi selam, Ebu Bekra i Hazreti Omera koji leže pored njega, ali kaže, bilo me je stid da gledam u pravcu toga mezara. Bilo me je stid zato što znam da mu Allah vraća i daje mu mogućnost da čuje moj salavat i selam na njega. I bilo me je stid jer znam čemu me je učio, a znam koliko ga dovoljno nisam u životu slijedio. Bilo me je stid da pogledam. Osjećaj stida je obuzeo moje tijelo i moje biće. Takav je osjećaj, brate moj, bio.
I gospodar nas je počastio da smo imali priliku, mnogi od nas, da budemo braćo i sestre, taj osjećaj poniznosti pred Allahovim poslanikom, osjećaj stida pred Allahovim najdražim stvorenjem je nešto što mi kroz mevlud hoćemo da oživimo. Nismo mi došli ovdje da čujemo samo da neko nešto prouči, da čujemo da neko nešto odvazi, da isti odemo kućama. Nismo zato došli, braćo i sestre. Došli smo da ovaj hal, ovu ljepotu, ovaj stid i edeb prema Allahovom poslaniku koji osjetimo ovdje, da iznesemo i žamije, da ponesemo u našu kuću, da ponesemo u našu mahalu, na naše radno mjesto. Nek bude to zerret, jedan trun, jedan mali napora na Allahu, nek je sitnica samo, ako bude, Allah će to da vidi. I zato, braćo i sestre, gospodar nas je počastio još jednom prilikom da doživimo Rabiul Evvel, mjesec u kojem je rođen poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Imate neke naše braće koji volimo radi Allaha, koji kažu pa nije on rođen 12. Rabiul Evvela, to je pogrešan datum, ima više predaja, nebitno je koji je datum. Nevažan je tačan datum. Uopšte nije poenta u datumu i rođendan. Poenta je u osjećaju kojeg ti ja moramo da imamo. Kaže gospodar u Kur'anu: "Kul bi fadlillahi wa bi rahmetihi fa bi zalika falyafrahu huwa khayru mimma yajma'un." Kaže Allah u Kur'anu suri Yunus: "Reci o Muhammede, neka se mojim blagodatima i mojoj milosti raduju tvoji sljedbenici. To im je bolje od dunjaluka kojeg oni tamo gomilaju." Kaže Allah, radujte se sljedbenici Islama, blagodatima i milosti. Za razliku od dunjalučara koji se raduju u dunjalku koje gomilaju. I zato nas je ulema naučila, braćo i sestre. Reci mi čemu se raduješ, kazat ću ti ko si ti. Tako ti Allah, čemu se ti raduješ u svome životu? Čemu se raduješ? Prirodno je da se obraduješ i dunjalku koji će doći. To nije sporno. Prirodno je da se obraduješ da si uspio nešto na svome poslu. Prirodno je da se obraduješ da ti dijete dobro uči u školi. Prirodno je da se obraduješ što si možda zdrav i što ti Allah snagu dao. To je prirodno, to niko ne osporava. Ali ne može tvoja radost samo u tome da bude. Tvoja radost mora da bude u tome što te Allah počastio da pred njega 5 puta dnevno izađeš i staneš. Znate koliko ljudi ima koji su uskraćeni takve blagodati i ne klanjaju redovno namaz. Imate ljude koji misle da je vatra džehennemska nešto stanje koje će doći na sudnji dan kao kazna. Jeste. Ali vjerujte, braćo, osjećaj udaljenosti od Allaha je najgora vatra koja može da peče čovjekovo srce. Čemu se raduješ u životu? Raduj se zato što si na namazu. Raduj se zato što ljude radi Allaha voliš, a ne radi interesa, radi dunjalka. Raduj se zato što ti Allah otvorio srce, pa ima širine za onog siromaha, za onog miskina, za onog jetima tamo. Pa ga pomogneš, pa ga pomiluješ po glavi. Raduj se zato što ustaneš i klanjaš sabah namaz. Raduj se zato što si od ljudi koji želi da olakšava, ne da otežava drugima. U čemu je tvoja radost? Znaćeš ko si ti. E mi kroz mevlu doživljavamo taj osjećaj radosti zbog pripadnosti ummetu Islama, ummetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Braćo i sestre, mi moramo biti ponosni na to što smo muslimani. Još sam u medresi nekada čuo od vašeg zemljaka, našeg profesora Mustafe Spahića, da je negdje u Zenici bilo, možda neko zna više detalja, u onom sistemu, čovjek je mevlud pravio u svojoj kući i dolazi iz komiteta kazna. Otprilike, kaže, 500 maraka kazna zbog organizacije vjerskih aktivnosti u kući. A onda on dođe i kaže, dobro, evo vama 1000 maraka, ja ću i do godine mevlud da pravim. Reci mi čemu se raduješ, reći ti ko si ti. Ne može tvoja radost biti samo zbog dunjalka. Ona postoji, ali na drugom mjestu. Na prvom mjestu je zato što si od onih koji Allah uputio. Kaže Resulullah, idha serretke hasenetuk vesaetke sejietuk fe ente mu'min. Kad te obraduje dobro djelo, kad te rastuži grijeh, ti si vjernik. Gledaj šta te obraduje, gledaj šta te rastuži, znaćeš koračaš li stazom poslanika alejhi salatu vesselam. I zato, braćo i sestre, u mjesecu Rebiul Evvel, u ovoj manifestaciji, oživljavajmo osjećaje radosti što pripadamo umetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je poenta mevluda.
Da ne nabrajam sada događaje i argumente koji nam govore o tome koliko su se ashabi radovali što slijede Muhammeda alejselama, koliko su ga sa ljubavlju opisivali, kako su ga poslušno slijedili i tako dalje. Za večeras, evo, cijeneći vaše vrijeme, braću, jedan ajet kuranski, da uzmemo, da o njemu razmišljamo. Ovi su nas, naši lijepi učači, podstakli da što je moguće više donosimo salavat i selam na poslanika, sallallahu alaihi ve sellem. U uzvišenom, jednom ajetu, uzvišen Allah kaže: Ja, ejuhen nebiju, inna arsalnake šahide u obeširova nedira. O vjerovjesniče, mi smo te poslali kao svjedoka, kao onoga ko donosi radosne vijesti i ko opominje. Jedan ajet, braću, čitavu noć i dan o njemu da razmišljamo. Allah, braću, u Kur'anu Kerimu doziva svoje poslanike, vjerovjesnike, po imenu. Pa kaže: Ja, Adam, uskun ente wa zauđuke. O Adamu, naseli se ti i tvoja supruga. Ja, Nuh, ihbit bi selam. O Nuh, spusti se polako sa mirom. Ja, Ibrahim, kad sadakta ruja. Ibrahime, ti si ispunio svoj emanet. Ja, Musa, fahla'na alejk. Musa, skini svoju obuću. Ja, Isa, inni mutawaffike. O, Isa, ja ću da te usmrtim, da te uspavam, da te uzdignem sebi. Ja, Davud, inna dja'alnake halife. Davude, ti si halifa na zemlji. Ja, Jahja, hudil kitabe. O, Jahja, uzvi knjigu. Ja, Zekerija, inna nubeširuke. O, Zekerija, obradovat ćemo te. Allah svoje vjerovjesnike po imenima, ali poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem Allah doziva po njegovoj najčasnijoj tituli i kaže: Ja, ejuhen nebiju, ja, ejuhen rasulu. O vjerovjesniče, o poslaniče. Nigdje ne kaže: O Muhammede. Ne zato što njegovo ime nije lijepo, daleko od toga, ljepšeg imena nema, nego zato da bi Allah tebe i mene naučio da sa edebom postupaš prema najboljim Allahovom stvorenju. Kao što mi kad cijenimo nekog, uvažavamo, kažemo: uvaženi, cijenjeni, poštovani, pa po titulama njegovim ga nazivamo. Njegovo ime je lijepo, ali kada mu dajemo poseban značaj, spominjemo epitete i njegove titule. Allah dželešanuhu Resulullah nikad ne naziva imenom u Kur'anu. Braćo i sestre, jedna velika lekcija iz ovoga, ovaj edeb prema Allahovom poslaniku, moramo na tome da radimo. Mi ćemo ljude privući svjetlo koje se zove poslanik alejhi salatu vesselam jedino kad mi to svjetlo kod sebe budemo imali. Prije nego što je postao Allahu poslanik, Allah ga je odgajao. Znate da je imao sa sobom posinka Zejda, Zejd ibn Harisa, koji je bio u stvari rob. Kao dijete su ga, Hazreti Hatidža ga je negdje našla, otkupila ga je i donijela ga i poklonila ga Muhammedu alejhi salamu da mu hizmeti, da mu služi. Prošle su godine i godine, a otac Zejdov i Amidža traže to dijete svoje i našli ga nakon nekoliko godina. A on odrastao uz Muhammeda, sina Abdullahovog. Još nije poslanik postao, ali Allah ga pripremao za veliku misiju. 35 otprilike godina kada je imao. I došli su u Meku njegov babo i Amidža od Zejda i kažu: Zejde, ti si naše dijete, sine. Hajde svojoj kući. Hajde svome ocu, svojoj majci, sa svojim amidžom. Ti nama pripadaš, ti si naša krv. Zar želiš da budeš rob nečiji? Zar želiš da ne budeš slobodan? A onda taj mladić kaže: Ti jesi moj otac, ti jesi moj amidža, ali draže mi je da ostanem sa Muhammedom, pa makar me vi smatrali robom, nego da idem sa vama, pa makar me smatrali slobodnim. Zamislite kako je to svjetlo, braćo i sestre, bilo. Da je onaj koji je uz njega bio, htio sa njim više da bude nego sa roditeljima svojim. E to svjetlo mi moramo živjeti. To je taj edeb sa Allahom i poslanikom. To je cilj tvog i mog života. Da što je moguće više ličimo na to svjetlo. I da to svjetlo širimo dalje. Ebu Ejub el Ensari, vi znate ko je? Ashab koji je do Stambola kasnije došao. Resulullah dolazi u Medinu. Nakon što u Meki sve preživio, razne torture i golgote, i dolazi u Medinu i sada se nadmeću ugledni, bogati muslimani u Medini kod koga će Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem da bude u kući, ko će da ga ugosti.
Svi govori kod mene najbolja kuća, mene će ipak da, kod mene će da odsjedni. Ja imam to i to, moja kuća je najbolja, daću mu najljepšu sobu. Prirodno je to da insana ponese, pa čak i kad je vjernik. A jedan od ashaba koji se zvao Ebu Ejub El Ensari je govorio, ma ko sam ja da u mojoj kući bude Muhammed sallallahu alaihi sallam? Ko sam ja da Allahovo najdraže stvorenje kod mene u kući bude? I Allahu poslanik odluku donosi da njegova deva odabere gdje će on da boravi. I deva staje gdje? Ispred kuće Ebu Ejuba El Ensari koji je kazao, ko sam ja da Rasulullah u moju kuću uđe? Nema edeba bez poniznosti. Nema pobjede bez poniznosti, braćo i sestre. Kaže uzvišeni gospodar u Kur'ani Kerimu, ja ejuhen nebiju, o ti koji si vjerovjesnik, doziva ga sa edebom da bi tebe i mene naučio. I taj Ebu Ejub, braćo i sestre, kad je bio u kući, kaže Allahu poslanik, ti budi, ja ću Ebu Ejube biti na prvom spratu, a ti budi ipak na drugom spratu. Skromna mu je kuća bila, ali men kaže, dolazi puno delegacija, pa ću ja lakše da ih primam na prvom spratu kući. Kažu da nikada Ebu Ejub El Ensari, dok je bio Allahu poslanik u njegovoj kući, nikada nije hodao sredinom svoje sobi. Uvijek je išao po ćoškovima, po krajima sobi. Pita ga Hanuma, što to? Kaže, stid me da moja noga bude iznad glave Allahovog poslanika. Kad taj osjećaj gajiš u srcu svom, Allah pobjedu daje. I zato ste možda vidjeli nekada kod nekih možda starijih naših čestitih Bošnjaka, oni pobožniji možda, koji nekad znaju i po džamijama i po tekijama da hodaju kapicu, znate, na kojoj iznad gore na vrhu ima otisak, odnosno kao stopa, takozvani nali šerif. Stopa koja ukazuje simbolično, moja je glava, moje je tijelo, moja je duša spremna za Allahovog poslanika da se ponizi. Ispod da idem. E taj osjećaj, braću i sestre, dajte da probudimo koliko možemo. Ja ejuhen nebiju, to je prva poruka. Jedne prilike dolazi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ashab. Kaže Allahov poslanić, ja ću da učim salavate u zikru koji sam odvojio u toku svoga dana. Vird ima nekoliko minuta dnevno kad se odvojim od ljudi i kad učim Kur'an, kad zikrim, kad sam sam sa tobom, gospodaru moj. Kaže Allahu poslaniće, ja bih htio da dio tog svog zikra i virda provedem učeći salavate. Ja bih, kaže, trećinu vremena salavate. Kaže mu poslanik, alejhi salatu vesselam, uradi tako, to će biti dobro za tebe. Kaže, mogu li polovinu svog vremena da odvojim za salavate? A onda mu kaže poslanik, alejhi salatu vesselam, može, uradi tako, to će biti dobro za tebe. A onda mu kaže taj ashab, a mogu li ja, Allahu poslaniće, svo svoje vrijeme kad se odvojim od ljudi, da učim da donosim salavate na tebe? I onda mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, braćo i sestre, zapamti ovaj hadis, kaže, ako budeš tako radio, da odvojiš dio svoga vremena i da učiš salavate, Allah će ti grijehe tvoje oprostiti, Allah će ti dugove tvoje vratiti i Allah će ti brige tvoje ukloniti. Braćo i sestre, nemoguće je vezati se za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da ti Allah ne uzvrati sa hajrom i na dunjalku i na ahiretu. To je nemoguće, braćo i sestre. Nemoguće je da odlučiš bilo koji hadis da primjeniš, da ti Allah ne uzvrati. Da naiđeš pored brata muslimana, bez obzira na teškoće, da mu se nasmiješ radi Allaha i Rasulullaha, Allah će ti vidjeti to. Da udjeliš pa makar pola hurme radi Allaha i Rasulullaha, Allah će ti vidjeti to. Da oprostiš koliko god bude teško, Allah radi, Resulullah radi, vidjet će ti Allah tu. Nemoguće je, braćo, vezat se za pejgambera, a da ti Allah ne uzvrati sa dobrom i na ovom i na budućem svijetu. Primjera je mnogo. I zadnja poruka, i sad ću završiti, braćo i sestre. Kazao sam ovaj eder prema Allahom poslaniku da čuvam. Praktičan savjet, pojačajte salavate na poslanika, alejhi salatu vesselam. Kaže Resulullah, ako donese na mene 10 salavata ujutro i 10 salavata na večer, garantirano me moj šefat na sudnjem danu. Zašto su naši stari prije Fatihe, prije dove, prouči Allahumme salli ala Muhammed, pa završi sa dovom opet Allahumme salli ala Muhammed? Zato što je salavat dova koju Allah prima. Kad kažeš Allahumme salli ala Muhammed, to znači Allahu moj blagoslovi Muhammeda, i tu dovu Allah prima. Odmah je prima kabula koboda. I kad je proučiš na početku, prije svoje dove, i kad je proučiš na kraju, nakon svoje dove, ako Allah prima salavat koji si proučio na početku i koji si proučio na kraju,
zar misliš da će ti gospodar odbiti ono što je bilo između dva salavata? Zato, braćo i sestre, vježimo se više za Resula. Ove manifestacije, želja za Resulom ima za cilj da se više srčano povežemo sa Allahovim poslanikom. I onda ja, ejuhen nebiju, ina arselnake šahida. Mi smo te poslali kao svjedok. Allahu poslanik, braćo i sestre, sallallahu alaihi sallam, je svjedok za mene, za nas, ili ne daj Bože protiv nas. Znate, često dođu ljudi i kažu, ma šta mi je fendija ima, lako je njemu pričat, lako je tebi govorit, ti nemaš to iskušenje, ti imaš to i to, lako je tebi pričat. Pa je Allah nama dao Resulullah sallallahu alaihi sallam kao uzora. Zašto? Nema ni jedne situacije u njegovom životu. Nema ni jedne situacije u tvom i mom životu, a da kroz nju nije prošao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Istu ili sličnu toj situaciji. Kad njega uzmeš za uzora, nema situacije u životu koja će te onda u očaj baciti. Jer je kroz tu situaciju prošao Muhammed alejhi ve sellem. Ostao bez supruge, ostao bez roditelja, ostao bez djece svoje, ostao bez podrške, bez doma, bez imetka. Nema situacije koju nije prošao. Kad njega za uzora uzmeš, ne možeš u očaj da padneš. Jer imaš svjetlo, imaš put, znaš kako u životu da se ponašaš. I najvrednija lekcija, braćo i sestre, i s tim ću ako Bog da završiti, koju učimo kroz ovaj ajet, mi smo te kao svjedoka poslali. Jeste, braćo i sestre, što je najveća iskušenja prošao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Nikada se, ni u jednom trenutku nije požalio na Allaha dželešanu. Nikad se nije na Allaha požalio ni u jednom trenutku. Samo ovo da bude predmet tvog i mog razmišljanja. Da živimo kroz život, donosimo salavate još čvršće, još češće i odlučnije. Da se vežemo za Allahov poslanika. I da razmišljamo o tome da budemo zadovoljni sa Allahom. Dovoljno ti je lekcije, dovoljno ti je pouke. Molim gospodara da nas pomogni, da budemo od onih koji će sa edebom nastupati prema Muhammedu a.s. sa edebom ga spominjati, o njemu učiti, njegov sunnet primjenjivati i da budemo od onih koji će biti, za koje će poslanik a.s. biti svjedok i dokaz za nas, a ne daj Bože dokaz protiv nas na dan kada ni imetak ni sinovi neće koristiti. Salam alaikum.